16. novembra se navršilo 10 godina od smrti jednog od najvećih trenera Mostara, Bosne i Hercegovine, bivše Jugoslavije, legendarnog Sulejmana Sule Rebca, za kojeg je još jedan veliki trener, pokojni Tomislav Ivić, rekao da je bio tvorac modernog fudbala na ovim prostorima. Tvorac ekipe Veleža, koja je 70. godina igrala najljepši fudbal na prostoru Jugoslavije. Ipak, bez obzira što je Sulina ekipa igrala lijepo, efikasno, do titule nije došla, ali tadašnji BMW i sjajni nastupi u Evropi su ostavljali malo koga ravnodušnim. Pored Veleža, Rebac je ostavio dubok trag igrajući u splitskom Hajduku, dok je na svjetskom prvenstvu 74. godine bio član stručnog štaba reprezentacije Jugoslavije. Preminuo je 16. novembra 2006. godine u Mostaru.